Sa tehničke strane u gradskoj toplani sve je spremno za novu grejnu sezonu. Radovi na priključivanju novih korisnika u centru grada su završeni u planiranom roku, dok su svi šahtovi i ventili na toplovodnoj mreži remontovani. Ono što zabrinjava rukovodstvo Bijeljinske gradske toplane jeste nedostatak sredstava za nabavku energenata. Provedena je javna nabavka, obezbijeđen je dobavljač za ugalj, s tim što bi rekli, pare nisu obezbijeđene, a naime, o čem se radi, zaista ovo ljeto naši korisnici nisu bili baš ažurni u plaćanju svojih dugovanja za prethodnu sezonu, tako da smo zaista u jednoj teškoj finansijskoj situaciji i ne raspolažemo trenutno s tim finansijskim sredstvima koje bi mogli prebaciti dobavljaču da bi krenuli sa isporukom uglja za ovu novu grejnu sezonu. U gradskoj toplani muku muče sa ogromnim dugovanjima njihovih korisnika, koji na početku predstojeće grejne sezone iznose oko 235.000 maraka. Od toga su nam pravna lica duguju 69.517 i fizička lica 164.537. Ovdje je ovo interesantno, i ova pravna lica imaju veliki dug. Od ovih nekih oko 70.000, praktično nam dva korisnika duguju oko 50.000, a to je osnovna škola Sveti Savo i Centar javne bezbednosti Bijeljina. Sve zalihe koje su imali potrošili su još u aprilu mjesecu, kada su zbog niskih temperatura morali produžiti grejnu sezonu. Ja se nadam da do toga neće doći i da ćemo mi ovih narednih dana, da će i naši korisnici ovaj svoj dug dijelom smanjiti, da će nam nešto i iz trezora biti uplaćeno bar dio ovoga dugovanja, da mi možemo bar toliku količinu novca, odnosno iznos novca prebaciti ovaj dobavljač kako bi krenuo sa isporukom uglja za početak sezone. Oko 450.000 maraka potrebno im je za nabavku 4.000 tona uglja kako bi zatvorili novu grejnu sezonu. Iz gradske toplane tvrde da će cijene grijanja ostati na prošlogodišnjem nivou, gdje će i ove zime fizička lica morati plaćati 2,75 maraka plus PDV na bazi 6 mjeseci, dok će pravna lica biti u obavezi da plaćaju 5,80 maraka plus PDV isto na bazi 6 mjeseci.